Odlukom predsjednika Narodne skupštine i Republike Srbije raspisani su izbori za odbornike Skupštine i jedinice lokalne samouprave za 11. maj 2008. godine. U vezi sa sprovođenjem izbornih radnji za izbor odbornika Skupštine opštine Velika Plana, a poštujući obavezu da građani imaju pravo da blagovremeno i potpuno budu obavešteni o podnošenju izbornih lista, kao i o svim drugim događajima značajnim za izbore, u ime Izborne komisije opštine Velika Plana, u svojstvu zamjenika predsjednika komisije, obraćam se građanima opštine Velika Plana. Od dana raspisivanja izbora za odbornike Skupština jedinica lokalne samouprave do danas, Izborna komisija opštine Velika Plana donela je poslovnik o svom radu, utvrdila rokovnik za obavljanje izbornih radnji i utvrdila sadržinu i oblik obrazaca potrebnih za sprovođenje izbornih radnji u postupku izbora odbornika Skupštine opštine Velika Plana. U toku je postupak kandidovanja, odnosno podnošenja izbornih lista kandidata za odbornike, koji traje do 25. aprila tekuće godine. Do danas izborne liste su podnele dve političke stranke, Demokratska stranka Srbije pod nazivom Demokratska stranka Srbije, naša opština na prvom mestu Dejan Šulkić i Demokratska stranka pod nazivom Demokratska stranka Boris Tadić. Imajući u vidu činjenicu da su obe izborne liste ispunjavale zakonom propisane uslove za proglašenje, iste su i proglašene. U daljem postupku sprovođenja izbornih radnji u postupku izbora odbornika, Izborna komisija će nastaviti sa organizovanjem ostalih tehničkih priprema za sprovođenje izbora, pre svega određivanje biračkih mesta, imenovanje biračkih odbora u stalnom i proširenom sastavu i drugo. To ni u kom slučaju neće biti lak posao, utoliko pre što Izborna komisija opštine Velika Plana odlukom Republičke izborne komisije ovlašćena da na teritoriji opštine Velika Plana organizuje i sprovede i izbore za narodne poslanike, također raspisane za 11. maj 2008. godine. No verujem, a nema razloga da tako i ne bude, da će izborna komisija, kao i mnogo puta do sada, uspešno odgovoriti svim postavljenim zadacima.